Šta je zapravo izazvalo 27. mart? Da li je to bio spontani narodni ustanak? Britanska obaveštajna operacija? Ili vojni puč koji je izrastao iz unutrašnjeg nezadovoljstva jugoslovenske vojske i politike? Od jeseni 1940. do početka 1941. Kraljevina Jugoslavija našla se pod sve većim pritiskom sila osovine. Mađarska i Rumunija pristupile su Trojnom paktu u novembru 1940. dok je Bugarska to učinila 1. marta 1941. Knez Pavle želeo po svaku cenu da izbegne ulazak Jugoslavije u rat. Svestan da Velika Britanija u tom trenutku nije mogla vojno da pomogne, smatrao je da je diplomatskim popuštanjem Nemačkoj moguće sačuvati mir i kupiti vreme. Vlada je uglavnom pratila takvu politiku, za razliku od vojnih krugova. Ali protivljenje nije dolazilo samo iz vojske. U delu srpske javnosti, među nacionalnim i političkim krugovima, kao i u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, postojalo je snažno nezadovoljstvo politikom približavanja Berlinu i želja za tradicionalno vezivanje za sile sa kojima je Srbija bila saveznik u Prvom svetskom ratu. Nezadovoljstvo je raslo i unutrašnjom politikom kneza Pavla, naročito načinom na koje je rešeno hrvatsko pitanje stvaranjem Banovine Hrvatske 1939. godine. Za njih je Pavle previše popustio hrvatskoj politici, dok je srpsko pitanje ostalo nerešeno. U vojnim krugovima zato se postepeno formirala atmosfera otvorenog nepoverenja prema knezu Pavlu i njegovoj politici. 14. februara 1941. godine predsednik vlade Dragiša Cvetković i ministar spoljnih poslova Aleksandar Cincar Marković sastali su se sa Hitlerom u Berghofu. Nemačka je u to vreme pripremala napad na Grčku, takozvanu operaciju Marita, a Jugoslavija je, zbog svog geografskog položaja, bila od velikog strateškog značaja za nemačke planove na Balkanu. Hitler je tokom sastanka sa jugoslovenskom vladom tražio pristupanje Trojnom paktu. Cvetković i Cincar Marković nisu dali konačan odgovor, već su isticali neutralnost Jugoslavije i potrebu da se o takvoj odluci konsultuju sa knezom Pavlom. Tokom razgovora Hitler je pokušavao da pridobije Jugoslaviju različitim obećanjima, uključujući mogućnost teritorijalnog proširenja na račun Grčke i izlaza prema Egejskom moru. Istovremeno je davao uveravanje da Jugoslavija neće biti prisiljena da pruži vojnu pomoć Nemačkoj, niti da dozvoli prolaz nemačkih trupa. Nakon toga, 4. marta 1941. knez Pavle tajno je otputovao u Berghof na razgovor sa Hitlerom. Na sastanku 4. marta Hitler je knezu Pavlu jasno stavio do znanja da Nemačka očekuje da se Jugoslavija priključi Trojnom paktu. Govorio je o nemačkoj nameri da napadne Grčku i potrebi da obezbedi Balkan i svoje južno krilo. Kako govore istorijski izvori, istovremeno je Pavlu stavio do znanja da Nemačka planira i napad na Sovjetski savez. Hitler je obećanja data jugoslovenskoj vladi ponovio i knezu Pavlu. Jugoslaviji je nudio mogućnost teritorijalnog proširenja na račun Grčke i izlaz prema Egejskom moru. Istovremeno je davao uveravanja da pristupanje paktu neće značiti nemačku okupaciju Jugoslavije, niti obavezu da kroz njenu teritoriju prolaze nemačke trupe. Konačne garancije trebalo je da budu predmet daljih pregovora. Knez Pavle na sastanku nije prihvatio nikakvu obavezu. Vratio se u Beograd da odluku razmotri sa Krunskim savetom i vladom. Knez Pavle nije bio nepopularan samo zbog politike prema Nemačkoj. Deo srpske političke i vojne elite već je godinama bio nezadovoljan njegovom i unutrašnjom i spoljnom politikom. Posebno su mu zamerali sporazum Cvetković-Maček i stvaranje Banovine Hrvatske, koji su pojedini srpski krugovi doživljavali
kao ustupak Hrvatskom nacionalnom pokretu na račun srpskih interesa. Nezadovoljstvo je dodatno raslo, kako je Jugoslavija tokom 1940. sve više zavisila od Nemačke. Istovremeno i odnos prema Sovjetskom savezu počeo je da se menja. Kraljevina Jugoslavija jedna je od poslednjih država u Evropi koja je formalno priznala sovjetsku vlast punih 23 godine nakon Oktobarske revolucije. 1940. uspostavila je diplomatske odnose sa Sovjetskim savezom, a vojni i državni vrh pokušavali su da u Moskvi pronađu dodatni spoljnopolitički i vojni oslonac. Međutim, za veći deo javnosti, Pavlova politika izgledala je kao stalno povlačenje pred Hitlerom. Kada je krajem 1940. postalo jasno da Jugoslavija sve više ulazi u nemačku ekonomsku i političku orbitu i nezadovoljstvo u vojsci postajalo je sve otvorenije. Nakon sastanka kneza Pavla i Hitlera, pitanje pristupanja Trojnom paktu postalo je centralno pitanje jugoslovenske politike. S obzirom da država skoro 2 godine nije imala parlament ni izbore, o sudbini zemlje raspravljalo se na Krunskom savetu. Na jednom od sastanaka Aleksandar Cincar Marković izneo je svoje viđenje situacije. Nama je bolje čekati da budemo direktno napadnuti, nego li da budemo uništavani malo po malo kad ostanemo usamljeni. U svakom slučaju, naša će sudbina biti ista. Ako nas napadnu i mi se odupremo, naša će čast biti spasena, a to će značiti nešto kad ovaj rat bude okončan. Ali među jugoslovenskim političarima nije postojao jedinstven pogled na opasnost. Vlatko Maček i Juraj Krnjević, kao predstavnici HSS-a, bili su spremni da prihvate nemačke uslove, pre svega zbog straha da bi odbijanje pakta i ulazak u rat doveli do komadanja Banovine Hrvatske. Maček je od vojnog vrha tražio jasnu procenu. Može li jugoslovenska vojska odbraniti ravničarske krajeve Hrvatske i Vojvodine? Vojni vrh dao je pesimističnu procenu. Jugoslavija je bila gotovo potpuno okružena silama osovine, sa granicom dugom više od 3000 km, dok su najosetljiviji severni i zapadni krajevi bili teško odbranjivi. Takva procena dodatno je učvrstila stav da bi odbijanje nemačkog zahteva značilo gotovo siguran rat pod veoma nepovoljnim uslovima. Knez Pavle se zato našao pred izborom između prihvatanja nemačkih uslova i pokušaja da sačuva mir ili odbijanja i ulaska u rat za koji je vojni vrh smatrao da Jugoslavija nije spremna. Na završnoj sednici Krunski savet podržao je pristupanje Trojnom paktu. Kada je odluka preneta vladi, trojica ministara, Branko Čubrilović, Mihajlo Konstantinović i Srđan Budisavljević, odbili su da je prihvate i podneli su ostavke. Kada je postalo jasno da će Jugoslavija pristupiti Trojnom paktu, general Dušan Simović zatražio je hitan prijem kod kneza Pavla. Kao komandant vazduhoplovstva, Simović je otvoreno upozorio kneza da među oficirima postoji snažno protivljenje potpisivanju pakta i da više ne može da garantuje da će ih obuzdati. Prema kasnijem svedočenju kneza Pavla, Simović je tom prilikom zapretio da bi ukoliko pakt bude potpisan, oficiri mogli da izvedu pobunu, pa čak i da bombarduju dvor i zgradu vlade, a zatim prebegnu u Grčku. Prema istom svedočenju, knez Pavle mu je odgovorio da Jugoslavija nije vojno spremna za rat i da bi takav potez mogao dovesti do uništenja države. Simović, međutim, nije odustajao. Za njega bi potpisivanje pakta predstavljalo nacionalno poniženje koje vojska i narod neće prihvatiti. Kada je knez Pavle po razgovoru sa generalom Simovićem obavestio Vlatka Mačeka, Maček je prokomentarisao da nikad u životu nije čuo da neko unapred najavi vojni puč, a zatim ga zaista i izvede. Britansko učešće u događajima koji su prethodili puču dugo je bilo obavijeno tajno. Od
Otvaranjem arhiva postalo je jasno da su britanska diplomatija i obaveštajne službe aktivno radile protiv približavanja Jugoslavije silama osovine. U Beogradu su delovali britanski diplomatski i obaveštajni predstavnici, među kojima i Julian Emery, povezan sa britanskom obaveštajnom organizacijom SOE, odnosno Special Operation Executive. Britanci su održavali kontakte sa jugoslovenskim političarima i oficirima koji su bili protiv nemačkog uticaja. Finansijski su pomagali i pojedine političke organizacije, posebno Zemljoradničku stranku. U jednom izveštaju SOE navodi se da je britanska služba do tada u Jugoslaviji potrošila najmanje 100.000 funti sterlinga na finansiranje političkih aktivnosti i druge oblike podrške. Britanci su dakle imali sopstveni interes i aktivnu mrežu u Jugoslaviji. Ali to ne znači da su oni organizovali puč. Glavna zaverenička mreža nastala je unutar jugoslovenske vojske. General Borivoje Mirković bio je jedan od ključnih organizatora, dok je Dušan Simović postao politički predvodnik puča. Britanci su tu mrežu podržavali i pokušavali da je usmere u skladu sa svojim ratnim interesima. Njihov cilj je bio jasan: sprečiti da Jugoslavija ostane čvrsto vezana za osovinu. 25. marta 1941. u dvorcu Belvedere u Beču Dragiša Cvetković i Aleksandar Cincar Marković potpisali su protokol o pristupanju Kraljevine Jugoslavije Trojnom paktu. Na prvi pogled, Jugoslavija je dobila veoma povoljne garancije. Nemačka i Italija obavezali su se da će poštovati njen suverenitet i teritorijalni integritet, kao i da tokom rata neće tražiti prolaz svojih trupa preko jugoslovenske teritorije. Jedan od najspornijih delova teksta glasio je: italijanska i nemačka vlada daju jugoslovenskoj vladi uverenje da one nemaju nameru da od Jugoslavije traže vojnu pomoć. U međunarodnom pravu i diplomatiji postoji ogromna razlika između sledeće dve formulacije. Čvrsta, pravno obavezujuća garancija, čije kršenje predstavlja direktan prekršaj ugovora, glasila: Nemačka se obavezuje da neće tražiti, pa bi u daljem tekstu stajala ugovorna obaveza Nemačke. Međutim, formulacija u kojoj piše Nemačka daje uverenje da nema nameru da traži, pa nastavak teksta predstavlja samo izjavu o trenutnom stavu. Namere se po prirodi stvari menjaju u zavisnosti od razvoja situacije na ratištu, što se najbolje videlo na primjerima Rumunije i Mađarske. Uz javne garancije postojali su i tajni aranžmani. Jugoslavija je prihvatila prolaz ratnog materijala i sanitetskih transporta kroz svoju teritoriju, obavezala se na suzbijanje antiosovinske propagande i na postepeno uključivanje svoje kompletne privrede u nemački privredni sistem. Postojala je i posebna tajna nota. Prilikom novog razgraničenja na Balkanu vodit će se računa o interesu Jugoslavije za teritorijalnu vezu sa Egejskim morem, proširenjem njenog suvereniteta nad gradom i lukom Solun. Jugoslavija je pokušavala da kupi mir, tako što će se približiti silama koje su već vodile rat širom Evrope. Formalno nije dobila obavezu da odmah uđe u rat, ali je pristupanjem Trojnom paktu prihvatila politički poredak koji su predvodile Nemačka, Italija i Japan. Jugoslavija je dobila garanciju da neće biti okupirana od država čiji je vojni položaj upravo omogućavao da tu garanciju daju. Ali problem je bio što su mnogi u Jugoslaviji upravo u tom potpisu videli napuštanje do tadašnje neutralnosti i reakcija je bila trenutna. Američki diplomatski izveštaj već 23. marta beleže da je jugoslovenska vlada očekivala ozbiljne posledice u zemlji ako prihvati pakt. Oko 2 časa ujutru, u noći
između 26. i 27. marta jedinice beogradskog garnizona izlaze iz kasarne. Tenkovi, artiljerija i pešadija zauzimaju položaje u Beogradu sa ciljem preuzeti prestonicu pre nego što režim stigne da organizuje otpor. Dragiša Cvetković je uhapšen u svojoj kući i sproveden u Ministarstvo vojske i mornarice. Pučisti zatim opkoljavaju dvor. Međutim, knez Pavle više nije bio u Beogradu. Prethodne večeri otputovao je prema Sloveniji, ali vojska u dvoru nalazi 17-godišnjeg Petra Karađorđevića. Pučisti ga proglašavaju punoletnim i saopštavaju mu da je vlast preuzeta u njegovo ime. General Dušan Simović preuzima mesto predsednika nove vlade. Do jutra državni udar je praktično završen. Ali je ostalo jedno važno pitanje. Šta će biti sa kraljevim proglasom? Pučisti su želeli da se kralj Petar II obrati naciji. Prema kasnijem svedočenju majora Živana Kneževića, politički prvaci su već rano ujutru sastavili proklamaciju kojom kralj preuzima vlast. Knežević je pokušao da je odnese Petru II na potpis, ali nije uspeo. Dvor još nije bio pod potpunom kontrolom pučista, jer se unutar njega nalazila kraljeva garda. Zato je doneta odluka da se proklamacija ipak pročita. Kako kralj nije bio tu, proglas je preko radija pročitao kapetan korvete Jakov Jovović, imitirajući uzbuđeni dečački glas mladog kralja Petra II. Narod na ulicama masovno je poverovao da im se obraća lično njihov monarh. Ali iza tog zvaničnog narativa ostala je jedna činjenica. Kralj nije prethodno potpisao proklamaciju. I upravo zato je 27. mart počeo ne samo kao vojni udar, već i kao pokušaj da se naknadno stvori pravni okvir za već izvršenu promenu vlasti. Čim se pročulo da je vojska oborila vladu i poništila odluku o pristupanju Trojnom paktu, Beograd je izašao na ulice. Do pre podneva Terazije i centralne beogradske ulice bile su ispunjene masom demonstranata. Protesti su održani i u drugim gradovima Jugoslavije. Na ulicama su bili studenti, radnici, građani, politički aktivisti, ali i deo sveštenstva. Nosile su se jugoslovenske, britanske i američke zastave, a među najčešćim parolama bile su živeo kralj Petar, dole pakt, živela vojska. Patrijarh Gavrilo Dožić 27. marta obratio se narodu preko radio Beograda. Govorio je o Kosovskom zavetu i izboru slobode, te je naglasio: ako je živeti, živimo u slobodi. Ako je mreti, umirimo za slobodu. Bolje je grob nego rob. Demonstracije su tako dobile snažan nacionalni i patriotski karakter. Međutim, ono što se često zaboravlja, 27. mart nije bio samo ulični bunt. Iza njega je već postojala organizovana politička i obaveštajna aktivnost. Britanska SOE je mesecima finansirala i održavala veze sa srpskim opozicionim krugovima, naročito sa Zemljoradničkom strankom i Milošem Tupanjaninom, kao i sa organizacijama poput Narodne odbrane. To međutim ne znači da su Britanci napravili demonstracije. Ono što možemo pouzdano reći jeste da su postojali britanski novac, agenti, političke veze i propagandne aktivnosti, dok je sam izlazak desetina i stotina hiljada ljudi na ulice imao i sopstvenu domaću osnovu. Uloga Velike Britanije u događajima 27. marta bila je realna, ali britanski agenti nisu izveli puč. Glavna inicijativa za vojni udar došla je iz samog Beograda, iz krugova jugoslovenskih oficira. General Borivoje Mirković bio je jedan od ključnih ličnosti zavere, dok je general Dušan Simović nakon puča postao
njen najpoznatiji politički predstavnik i predsjednik nove vlade. U samom izvođenju učestvovali su oficiri vazduhoplovstva, garde i drugi vojni krugovi. Britanci su tu akciju podržavali, jer je odgovarala njihovom osnovnom ratnom cilju, da Jugoslavija ne pristupi silama osovine. Ali razlika je važna. 27. mart nije bio britanski puč izveden u Jugoslaviji. Bio je to jugoslovenski vojni puč koji je Velika Britanija podržavala i čije je posledice pokušala da iskoristi u sopstvenom ratnom interesu. Učesnici puča i potpisnici Trojnog pakta ubrzo su krenuli potpuno različitim putevima. Knez Pavle je 27. marta, nakon povratka u Beograd, potpisao ostavku namesništva. Ubrzo je napustio Jugoslaviju sa porodicom i preko Grčke dospeo u Keniju, gde je tokom rata bio interniran. Dragiša Cvetković, potpisnik Trojnog pakta, uhapšen je tokom puča. Posle rata proglašen je državnim neprijateljem i ratnim zločincem, ali je 2009. Okružni sud u Nišu poništio tu odluku i rehabilitovao ga. Cvetković je do kraja života branio politiku svoje vlade, tvrdeći da cilj nije bio priklanjanje nacističkoj ideologiji, već izbegavanje rata i kupovina vremena za Jugoslaviju. Vesti o puču zatekli su Vlatka Mačeka u vozu između Beograda i Zagreba. On nije odmah prihvatio novu vlast, već je strahovao da bi puč mogao ugroziti Banovinu Hrvatsku i izazvati sukob sa Nemačkom. Kada je knez Pavle 27. marta vraćen u Zagreb, Maček mu je ponudio pomoć hrvatskih vojnih jedinica i mogućnost da se suprotstavi pučistima iz Beograda. Pavle je to odbio. Nije želeo da njegov odgovor na puč bude početak građanskog rata. Maček se zatim povukao na svoje imanje u Kupincu i odatle pregovarao sa novom vladom. Za Simovića je učešće HSS bilo veoma važno. Bez hrvatskih predstavnika nova vlada bi teško mogla da predstavi sebe kao vladu cele Jugoslavije. Nakon 5 dana političkog cenkanja, Maček je prihvatio mesto potpredsednika vlade i 3. aprila 1941. stigao u Beograd. Njegov ulazak u vladu nije značio da je podržao poništavanje svega što je prethodna vlada pokušala da postigne. Maček je i dalje insistirao na očuvanju Banovine Hrvatske i izbegavanju rata sa Nemačkom. General Dušan Simović bio je jedna od ključnih ličnosti 27. marta, ali nije sam organizovao puč. Glavnu operativnu ulogu u pripremi i izvođenju imao je general Borivoje Mirković, koji je već ranije izgradio mrežu zaverenika među oficirima, posebno u vazduhoplovstvu. Simović i Mirković zajedno su predstavljali vrh vojne zavere. Simović je bio oficir višeg ranga i politički prihvatljivija figura za preuzimanje vlasti, te je nakon puča postao predsednik vlade. Ali upravo tada nastaje jedan od najvećih paradoksa 27. marta. Već sutradan, 28. marta, Simović poziva nemačkog poslanika u Beogradu Viktora von Herena. Simović mu zvanično i eksplicitno saopštava da je smena vlasti unutrašnja stvar Jugoslavije, dok nova vlada preuzima međunarodne obaveze prethodne vlade. Novi ministar spoljnih poslova, Momčilo Ninčić, šalje telegrame u Berlin i Rim, u kojima naglašava da Jugoslavija ostaje verna obavezama potpisanih u Beču. Drugim rečima, nova vlada je obećala da neće menjati dotadašnju spoljnu politiku i da će poštovati postojeće međunarodne obaveze, uprkos tome što je puč izvršen upravo zbog potpisanih međunarodnih obaveza. Ali Hitler više nije čekao. Istog dana izdao je direktivu broj 25 i naredio pripremu napada na Jugoslaviju. U direktivi je navedeno da Jugoslaviju treba vojno slomiti, čak i ako nova vlada naknadno izjavi lojalnost. Simović je zato pokušao da pronađe novi diplomatski oslonac. Nova vlada
otvorila je pregovore sa Sovjetskim savezom, nastojeći da dobije dodatnu međunarodnu podršku. Pregovori su završeni 5. aprila ugovorom o prijateljstvu i nenapadanju između Sovjetskog saveza i Kraljevine Jugoslavije. Utešni, ali u praksi bezvredni papir. Bio je to poslednji diplomatski pokušaj nove vlade da poboljša položaj Jugoslavije pred nemačkim napadom. Ali bilo je prekasno. Samo dan kasnije, 6. aprila 1941. Nemačka je napala Jugoslaviju. Jugoslovenska vojska ubrzo se raspala, a kralj, vlada i deo državnog vrha napustili su zemlju. Simović je nastavio da vodi vladu u emigraciji, ali je već 11. januara 1942. smenjen. Na kraju možemo reći, 27. mart nije bio samo pobuna protiv jednog pakta. Bio je kulminacija godina političkog nezadovoljstva, nacionalnih sukoba i različitih pogleda na spoljnu politiku. Puč su izveli jugoslovenski oficiri uz snažnu britansku podršku, ali pod uticajem sopstvenih političkih i nacionalnih uverenja. Nova vlada je pokušala da izbegne rat, prvo sa Berlinom, a zatim i diplomatskim približavanjem Moskvi. Za samo 10 dana država koja je pokušavala da kupi vreme našla se u ratu za koji se godinama pripremala, ali koji nije bila spremna da vodi.